Čelik. Pa dobro, si prva utakmica Čelikova kao dijete, 12 godina, Čelik Partizan. To je bilo, bio sam dječak. Prva utakmica bila, ja mislim, protiv Lovćena, u trećoj minuti. Pa mislim, kad smo bili prvaci, 94. 95. godine. Ja mislim ono kad smo igrali Inter prvi put kad smo kad je bio u stadionu tu. Pa za mene najčudniji mislim kad smo ispali iz Inter prvi put pa i da je bilo dobro. Mislim da smo imali upravo tada mi nismo imali nikog za sebe. Ono, igrali smo, vjerujete, zna. Pa ide, pa ide. Pa trenutno stanje u Čelku. Nemam baš... Nemam nešto pozitivno, da stvarno ono, nikakvog napretka nema. Pa mislim organizacija. Pa mislim da je dobra inicijativa. I da podrži ovu inicijativu i što veće broje da se ovdje dobro. Novi sistem, novi statut za Čelik.